Predsjednik Mirović je posebno naglasio da je za autonomnu pokrajinu Vojvodinu veoma važna regionalna saradnja koju ostvaruje sa nemačkim pokrajinama. On je podsjetio da je pokrajinska vlada izdvojila značajna sredstva za zajedničko predstavljanje pokrajine i 8 lokalnih samouprava iz Vojvodine na međunarodnim sajmovima i najavio učešće 2018. i 2019. godine na sajmovima u Berlinu, Minhenu i Frankfurtu. Ambasador Dittmann posebno se zahvalio predsjedniku Miroviću na ličnom doprinosu u podizanju spomenika podunavskim Švabama u Bačkom Jarku, jer je, kako je rekao, taj događaj imao pozitivan politički odjek u Nemačkoj. Sagovornici su se saglasili da je privredna saradnja ključni faktor saradnje dve zemlje, ali i da postoji prostor za jačanje saradnje i u drugim oblastima, posebno kulturne saradnje i razmene kulturnog sadržaja.